Moram da kažem da smo i tokom 2017. i tokom sada 2018. Dobili značajne donacije koje su nam pomogle u radu i koje su u svakom slučaju ubrzale lečenje i kvalitet lečenja i dijagnostike pacijenata. Dobili smo mobilni rengen, dobili smo krevete, ultrazvučne aparate, dobili smo Holter EKG aparate, tako da svi ti gestovi dobre volje poboljšavaju kvalitet lečenja.